deportacije, obnova tradicije i kulture, rušenje globalizma Evropske unije. Ovo su samo neke od parola u programu koji je predstavljen kao skup novogodišnjih odluka svakog belog nacionaliste, a koju je na mreži Telegram podelila jedna od novoosnovanih međunarodnih ultradesničarskih organizacija. Iza ove novogodišnje rezolucije stoji Međunarodna suverenistička liga Paladins, International Sovereigntist League. Paladins i Cell Paladins, transnacionalni savez desničarskih i neonacističkih organizacija, pokazuju podaci sa Telegram naloga. Liga je osnovana u septembru 2025. godine u Sankt Peterburgu, u Rusiji, a kako je navedeno na u tom gradu održanom osnivačkom kongresu, njeni ciljevi su saradnja i koordinacija aktivnosti među organizacijama radikalne desnice. Nekoliko ekstremno desničarskih grupa iz Srbije aktivni su članovi tog saveza, uz još 10-ak europskih organizacija istog ideološkog pravca, kao i pojedini pokreti iz Afrike i Latinske Amerike, čiji su predstavnici prisutvovali sastanku u Rusiji. Analiza RSE pokazuje da su od osnivanja ISL Paladins u prethodna 3 mjeseca članice lige sinkronizovano sprovodile akcije i razmenjivale sadržaje na društvenim mrežama. Liga je rođena, otpor je ujedinjen, borba je počela, navodi se u prvoj objavi Saveza na društvenoj mreži Telegram od 22. septembra 2025. godine. Širenje poruka kroz mrežu povezanih kanala. Telegram kanal grupe je pokrenut u septembru prošle godine i ima tek nešto više od 1000 pratilaca. Međutim, prema analizi podataka koji se mogu vidjeti na platformi Telemeter, a koji prikuplja podatke za analitiku Telegram kanala i grupa, profil ISL Paladins ima izuzetno visoku stopu interakcije sa publikom. To znači da zahvaljujući repostovima, sadržaj sa ovog kanala stiže do mnogo većeg broja ljudi. Analiza radija Slobodna Evropa, RSE, pokazuje da poruke sa ovog naloga redovno prenose desničarski i proruski infotelegram, kanali Fortress Europe, Right People Z i Belom Akta sa preko 150.000 pratilaca, kao i kanali desničarskih organizacija koje su učestvovale u osnivanju ISL Paladins. Tokom decembra 2025. poruke sa kanala ISL Paladins prenošene su na 30 drugih Telegram profila. U prvih 10 naloga koji najviše prenose poruke ISL Paladins nalaze se čak 3 Telegram kanala srpskih desničarskih organizacija. Organizacija iz Srbije, Narodne patrole, sa 10.900 pratilaca, u prosjeku svaki drugi dan prenosi postove sa kanala ISL Paladins. U nešto manjem obimu to čine i grupe Srpska akcija i njen omladinski ogranak Zboraška omladina, čije naloge, prema podacima sa Telegrama, ukupno prati 6700 ljudi. Reč je o organizacijama koje su poznate po etnonacionalističkoj ideologiji, antimigrantskoj i homofobičnoj retorici. Narodne patrole su dospele u fokus javnosti početkom 2020. godine, kada su aktivisti ove neformalne grupe na ulicama Beograda presretali migrante i delili im pamflete sa porukom da im se zabranjuje kretanje van migrantskih centara od 22 časa uveče do 6 časova ujutru i kretanje više od 3 osobe u grupi u toku dana. Organizacija Srpska akcija je grupa koja navodi da se zalaže za borbeno pravoslavlje, čuvanje nacionalnog bića i rasni identitet. Aktivisti Srpske akcije su 2022. posjetili poligon za vojnu obuku Imperijskog legiona u Sankt Peterburgu. Reč je o militantnom krilu ruskog imperijskog pokreta RIM, ultranacionalističke organizacije iz Rusije, koju je State Department 2020. označio kao globalnu terorističku pretnju. U fokusu antimigrantska politika. Od samog osnivanja International Sovereigntist League, Paladins ISL Paladins fokusira svoje delovanje na pitanje migracija. Odmah nakon osnivačkog kongresa u Rusiji započinju koordinisane aktivnosti širom mreže povezanih Telegram kanala i organizacija sa istim narativom. Migranti se predstavljaju kao bezbednosna pretnja, kulturni neprijatelj i izvor nasilja. Analiza objava pokazuje da su informacije o incidentima u kojima su učestvovali migranti
sinhronizovano prenose kroz više povezanih kanala. Uz otvorene pozive na represivne mere, progon i masovne deportacije, kritikuju se politike upravljanja migracijama u zapadnim državama, neretko uz netačne ili nepotpune podatke. Tako je, na primjer, na Telegram kanalu ISL Paladins objavljena informacija da je avion sa 141 putnikom afganistanskog porekla sleteo u Njemačku uz navode da su Nemci prinuđeni da prime u zemlju muslimane koji im doslovno siluju stanovništvo. Ruski domaćini. Iako formalno bez institucionalne podrške, Međunarodna suverenistička liga ISL Paladins osnovana je na skupu koji je 12. septembra 2025. godine održan u sedištu Zakonodavne skupštine Sankt Peterburga u organizaciji Konstantina Malofejeva. Malofejev, ruskog oligarha s bliskim vezama s Kremljom i Ruskom pravoslavnom crkvom. Malofejev je pod sankcijama Zapada od 2014. godine zbog svoje uloge u podsticanju pobuna u južnim i istočnim delovima Ukrajine, pomaganja ruskoj aneksiji Krima i podrške proruskim separatistima. Skupu u Sankt Petersburgu je prisustvovao i jedan od vodećih ideologa Kremlja i bliski prijatelj Vladimira Putina, Aleksandar Dugin. Na kongresu su učestvovali predstavnici desničarskih organizacija sa 3 kontinenta. Tu su bili predstavnici političkih partija poput Demokracija Nacional, Španija i Alternative za Njemačku, AFD, kao i grčke Zlatne zore, koja je u toj državi pravosnažno označena kao kriminalna organizacija. Također, svoje predstavnike imao je i mađarski pokret 64 županije, ideološki suprotstavljen srpskim nacionalističkim grupama, a zbog zagovaranja ujedinjenja svih etničkih Mađara i vraćanja teritorija oduzetih Trijanonskim sporazumom, među kojima je i Vojvodina, pokrajina u okviru Srbije.